Rekonstrukcija elektroenergetskog sistema oštećenog tokom majskih poplava 2014. godine tekla je u tri faze. Prva je bila kupovina struje iz inostranstva, druga je ispumpavanje vode iz otvorenog kopa Tamnava zapadno polje, a treću fazu čini sanacija distributivnog centra, odnosno rekonstrukcija pet trafostanica u Srbiji. Ta rekonstrukcija zapravo je počela onog trenutka kada smo dobili ideju i dobili saglasnost banke da izvršimo rekonstrukciju trafostanice, a u fizičkom smislu ona će trajati negde od marta sledeće godine do oktobra sledeće godine kada želimo da potpuno izvršimo zamenu celokupne opreme, da izvršimo sanaciju u građevinskom smislu i da zapravo stvorimo, povećamo neke svoje kapacitete, odnosno stvorimo uslove, infrastrukturne uslove u pogledu isporuke električne energije. Postrojenje je u rad pušteno 1975. godine i ovo je prva rekonstrukcija od tada. Iako se sa ove trafostanice snabdeva gotovo cela opština i sva industrijska postrojenja, preciznije 44.000 potrošača, većih isključenja struje tokom remonta neće biti.